U Banja Luci će u ponedjeljak početi deseta konferencija Studenti u susret nauci. To je prilika da se u naučno-israživački rad studentata promoviše naučni duh akademske zajednice, razmjene mišljenja i steknu nova prijateljstva. Ova konferencija traja će četiri dana. Tim povodom gost u našem studiju večeras je gospodin Miloš Kovačević, marketing koordinator ove konferencije. Dobroveče, hvala vam što govorite za RTRS. Dobroveče vama i naravno svim gledalcima Rada Televizije Republike Srpske. Gospodine Kovačević, o kakvoj konferenciji je tačno riječ? Evo kao što ste i najavili već prethodno, deseti put se na našem univerzitetu država studentska stručno-naučna konferencija Studenti u susret nauci. Ove godine je po deseti put i već to predstavlja svojevrsan brand našeg univerziteta i trudimo se mi naravno u organizacijom odboru da ovu konferenciju tako i predstavimo. O čemu se zapravo radi? Prilika za studente, kao što je rečeno u najavi, da promovišu sve ono čime se bave na svojim fakultetima, mm -hmm. da napišu svoje naučne i istručne radove i da ih prezentuju žiriju koji će nakon toga da ih ocijeni i naravno da proglasi najbolje. Ove godine, kao i prethodnih godina, takmičenje će se održavati ukupno u šest naučnih oblasti i kategorija. Počinjemo sa konferencijom u ponedeljak, dakle, od 27. zatvaramo je 30. 4 dana ispunjena sa zaista bogatim programom i sadržanjem. Dobro, ko će sve učestovati u ta 3 dana? Ove godine, dakle, pošto je međunarodno karakter, dakle, radi se o naučnoj konferenciji koju možda neki čak i studenti o, o kojoj možda i nisu čuli ili ne znaju tačno o čemu se radi, pa svaka, svaka prilika da nešto više kažemo je dobra situacija da se to malo bliže objasni i da iz godine u godinu ova, ova manifestacija, odnosno konferencija, raste, napreduje i da iz godine u godinu imamo sve više i više učesnika. Ove godine imamo okupno 150 učesnika. To smo, jel tako, aktini, što... iz Hrvatske, Srbije, Mađarske, Španije... Španija, Slovenija... Češka ima dakle zaista međunarodnog je karaktera, kao što smo rekli. Najviše naravno uvijek imamo kolega i studenta sa kojima se znamo iz okruženja Hrvatska, Srbija naravno iz Bosne i Hercegovine, iz brojnih gradova. I svi će oni evo, imati priliku da pokažu praktično ono što su radili prethodnih mjeseci ili godina. Da, e sad posebno mi je interesant u ovom vašem programu, to je takmičenje u tih šest tako, naučnih oblasti. Tako je. Kako je to tačno takmičenje? Da li će to biti forma pitanja, odgovor i koje su nagrade? Što se tiče konkretno takmičenja, dakle, zamišljeno je da se takmičenja realizuju po sesijama. Svaka naučna oblast ima svoju sesiju. Sesije su raspoređene unutar agende koje će se održavati u okviru sadržaja kompletne manifestacije, dakle, ukupno u četiri dana. Kada se sesije budu održavale, za svaku sesiju po pravilnicima koji su naprijed utvrđeni i po kojima se postupa, članovi komisija, odnosno žiri, će saslušati sve one koji su prijavili svoje radove i koji su došli da održe prezentaciju, da prezentuje ono što su radili i na osnovu izloženog će naravno bodovati i ocijeniti sve radove. Naravno, oni koji budu imali najviše bodova dodjeljenih od strane stručnog žirija će biti proglašeni pobjednicima tih kategorija, odnosno naučnih oblasti, a tu su naravno prije svega zlatne plakete koje su osigurane za učesnike, a važno je napomenuti da svi radovi koji budu prezentovani na konferenciji ulazi u zajednički zbornik radova, što dakle Da je na težini onoj osobi koja, koja prezentuje svoj rad i koja učestvuje na konferenciji da ima već neko, neke prethodne reference na koje se može pozvati u svojoj budućoj akademijskoj karijeri. U programu ste također predvidjeli jedan dan za turistički obilazak grada. Šta je to što ćete prezentovati i pokazati svim ovim mladim ljudima koji dolaze iz evo, mnogo gradova u Evropi? Svakako, svaka prilika i svaka, svaki događaj projekat je prilika da se pokaže ne samo univerzitet, ne samo naši fakulteti, nego i naš grad. Za sve one koji naravno nisu odavde i koji nemaju priliku da svaki dan boraju u Banja Luci. Važno napomenuti da, da mi imamo podušku brojnih sponzora i prijatelja. U prvom redu univerzitet i Ministarstva prosvete i kulture i nauke i tehnologije. Privatne sponzore nemojte spominjati. Ne, naravno, ne znamo, znamo da, ne, ne, da ne smijemo, ali moram se zahvaliti radio televizije Republike Srpske koja je i ove godine naš generalni medijski pokrovitelj. Mm. Što se tiče konkret direktno evo, na pitanje i turističkog obilazka. Turistički obilazak je predviđen dakle, u saradnji sa turističkom organizacijom i realizovat ćemo ga jedan dan konferencije da bi svi gosti, naravno i oni koji su odavde, a koji nisu imali možda priliku da čuju nešto više o Banja Luci, o istoriji grada, kulturnom nasljeđu, da nauče nešto više i da vide. Naravno da provedemo zajedno vrijeme, zajedno vrijeme i da se družimo, bolje upoznamo i da na kraju zakružimo priču kako i doliči. Ulazimo u sam finiš ovog razgovora i još možda da čujemo šta će još biti? Predviđeno su i brojne radionce dakle. o studenskom organizovanju sadržaj smo se trudili smo se da sadržaj bude zaista bogat da pokrijemo sve oblasti sve teme naravno ne možemo uvijek svima da izađemo u susret ali kao što ste spomenuli biće tu i radionica biće tu i projekcija određenih filmova imaćemo predavanja nekih naših profesora pa naravno biće sadržaja za sve tako da ko hoće i koga zanima imaće priliku da čuje ono ono što ga interesuje dobro prijave su ako sam informisan završene a da li to znači da ne, mogu više niko, da ne može više niko da se prijavi, ali ipak će moći da dođu na tu konferenciju i oni koji se nisu prijavili, da, da sam shvatio ili? Što se toga tiče, pa pravila su nekako tako postavljena od samog početka da imamo razliku između aktivnih i pasivnih učesnika. Aktivni su učesnici oni koji imaju svoje radove i koji izlažu dakle, tokom konferencije na sesijama o kojima smo malo prije razgovarali. Pasivni učesnici su oni koji su se prijavili, koji učestvuju upravo kao publika, odnosno kao neko ko prati rad i ima pravo da učestvuje u svim panelima i u svim sadržajima. To dakle znači da u suštini je taj krug, odnosno svi pozivi su prošli i sve prijave su zaprimljene i sa tim je dakle, završeno. Mi imamo formirane spiskove koje ko se prijavio za šta i ko će kada gdje biti prisutan. Međutim, naravno, ukoliko evo, neko tek sada dobija informaciju o svemu ovome, a ima naravno želju da učestvuje u programu ovogodišnje naše konferencije, ima svakako priliku da nas kontaktira putem svih raspoloživih ili društvenih mreža ili naravno... A sve ovo se nalazi na sajtu, je li tako? Tako je. Ili stranica studijenskog parlamenta hmm. ili možda najednostavnije ukucati stes.unibl.org Tu će biti sve informacije u narednim danima. Svakako nadamo se da će da će svi biti zadovoljni koji nas budu pratili. Svone Hrvatović, hvala vam što ste gostovali u Srpskoj danas. Srećan rad na pripremama, a onda od ponedeljka, je tako, od ponedeljka i na realizaciji krećemo. ove desete konferencije. Hvala vam puno na prilici da govorimo javno o našoj konferenciji. Molimo vas još koji trenutak da ostanete u studiju.